I da razmišljamo o odvajanju od Allahovog puta, samo se vraćamo nazad. A neće to tek tako doći, ma Allah će s nama se kakva god da smo, Allah će s nama siloti. Može biti, a ne mora biti. Ali ako smo dobri, onda nam je sigurno obećao i pomoć i pobjedu. وَالَّذِينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ إِنَّ عَذَابَ رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونَ Koji se kaže boje Allahove kazne, kaže od Allahove kazne niko siguran nije. Niko siguran nije od Allahove kazne. Jer uzvišeni Allah azza wa jalla može blagodat koju imamo preko noći je promijeniti da to bude nedaća za nas. Lahko. Kao što se može, Allah se upliče između čovjeka i njegovog srca. Pa ako nisi iskren svome gospodaru i ako ne znaš čime te je zadužio i da se držiš propisa, neće to tek tako doći sve samo problemi koji se talože i gomilaju godinama, da se oni riješe u tome što će, ne znam, 10 muslimanskih zemalja sastav sjesti za 100 i nešto dogovoriti. Nema toga ništa. Ne ide to tako. To je proces. Može se desiti nekakvo čudo, ali se obično ne dešava. Nego da bismo pomogli očuvanju, vraćanju i očuvanju kudca, mi se moramo popraviti kao vjernici, kao mu'min. Na globalnom nivou, svjetskom, muslimani, svi kompletno.